Evidentno je da na mentalno zdravlje svih ljudi utiče socijalno stanje, to jeste neimaština, kao i osjećaj pravde i bezbjednosti, rekao je poslanik PDP-a Draško Stanivuković. Zašto ovo pričam? Zamislite vi kakvo je mentalno stanje porodice Popović koja je nepravedno deložirana. Ili porodice Petković u Banja Luci koja je prije pola godine deložirana. Iskuće bez pravde, mimo zakona, mimo procedura, u svo pravno, a i fizičko nasilje. Kakvo je blagostanje, pod navodnike, te porodice? Kakvo je mentalno stanje onih porodica bez koji su ostali bez najbližih? I da li jedan psiholog i psihijatar može da izliječi i zaliječi rane i mentalne i sve druge emotivne porodice Đurović, porodice Dragičević, Vukelić, Arbutina i svih drugih porodica sa kojima sam bio u direktnom kontaktu? Ovo je problem što izaziva ovakva politička situacija kakva kod nas jeste, gdje u principu postoje te mnogobrojne partijske zloupotrebe i nametanje nečega, nekakve knjižice kao nekakav motiv, da odnosno uslov da se normalno živi. Krećemo od onih najnižih kategorija društva, od djece u osnovnim školama, gdje u ovakvom sistemu vrlo često nalaze se dileri ispred školskih kapija. Kad su studenti u pitanju, najbolji studenti ne dobijaju zaposlenje. Imala je i kolegica je dala jučer svoj primjer gdje 5 godina bila na birovu. Zatim kad dođete na posao, onda imate tamo da koje kakvi kvazi stručnjaci budu vaši šefovi, a ne znaju najosnovnije stvari da urade. Kad završite taj svoj radni vijek, onda postajete penzioner gdje imate život u neimaštini i socijalne sigurnosti, gdje nedostaju sredstva za najosnovnije stvari, hranu, lijekove, stanovanje, a onda još imate faktor samoće zbog odlaska mlade populacije sa ovih prostora. Švrakini navodi o kvazi stručnjacima potakli su Igora Žunića iz SNSD-a na raspravu. Pa evo sad ste imali tog kvazi stručnjaka koga je jedini načelnik iz PDP-a uzeo da on bude savjetnik, a čovjek završio srednju školu 32. godine. Ja ne znam jel ste mislili da zbog tog kvazi stručnjaka koga je vaš jedini načelnik iz PDP-a uzeo da ga savjetuje, da nisu možda ljudi u Kotor Varoši doživjeli poremećaj mentalnog zdravlja i sad evo imaju probleme. Draško Stanivuković je odgovorio da ne podržava to što se desilo u Kotor Varoši, ali i upitao. Ali vas pitam kako se zove mentalno stanje u kojem se vi, poslanici iz vlasti i ministri, nalazite, kad nijednu od ovih pojava nikad ne osudite. Ja pozivam doktore koji su položili Hipokratovu zakletvu. Pozivam ministra Alena Šeranića i sve vas, osuđujete li što je Alen Šeranić dve majke premjestio s posla, a nije trebalo? Osuđujete li ubistvo u ovoj zemlji? Osuđujete li vi te pojave? Kako je mentalno stanje vas kad sve pored vas ovo prolazi i dižete ruku? Mene to interesuje. Ima li ta pojava u medicini ili je treba na vama izučavati? Nakon glasanja o apsolviranim tačkama dnevnog reda, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nedjeljko Čubrilović, zaključio je prvi dio 7. redovne sjednice i nastavak zakazao za utorak 29. oktobar.